Kako bi stekle diplomu o završenom stepenu obrazovanja, đaci širom Srbije polažu maturski ili završni ispit u školi. U Pirotskoj gimnaziji đaci su pre dva dana polagali maturu iz srpskog jezika, dok su danas polagali maturski ispit iz stranog jezika i matematike. Maturu je danas polagalo više od 140 učenika. Pa kad je francuski u pitanju jezik, 42 maturanta polažu. Pored francuskog danas se polaže engleski jezik, ruski i imamo nekoliko učenika italijanskog jezika i naravno jedna grupa učenika polaže matematiku. Učenici, kao što vidite, su već pripremljeni za takvu vrstu ispita, trema ne postoji i očekujemo da u predviđenom roku koji imaju završe ovu obavezu koju danas imaju na tapetu. Ivana je spremna za polaganje mature. Ona danas polaže francuski jezik. U srijedu smo polagali maturski ispit iz srpskog jezika, danas se rade strani jezici izborni, francuski, engleski, italijanski, ruski i matematika. Što se izbornih maturskih domaćih radova tiče, odbrana je od ponedeljka, tako da nadamo se da će biti uspješno. Ti braniš iz kog predmeta? Biologije. I šta planiraš da upišeš? Planiram elektronski fakultet da upišem. Gde? U Nišu. Naredne nedelje je posljednji deo, odnosno odbrana rada, a pirotski maturanti polagaće u periodu od 3. do 7. juna.